Vršilac dužnosti načelnika Ninoslav Cmulić potvrdio je danas da je određen pritvor za 5 ljudi. Ekstremiste koji su pozivali na ubistvo Aleksandra Vučića, na sretenje i hteli nasilno da sruše vlast i izazovu destabilizaciju. Koordinisanom akcijom MUP-a, BIA, viših tužilaštva u Novom Sadu i Beogradu više od 20 osoba je dovedeno na informativni razgovor, a za 5 lica je određen jednomesečni pritvor. Kod njih je pronađeno oružje, odnosno jedna puška sa optikom, više komada puščane municije, a pronađeno je prilikom pretrage 30 vojnih gas maski. Kako je rekao, uvidom u njihovu komunikaciju ustanovljeno je da su nameravali da na proteste ispred predsjedništva nose gas maske, kao i da su imali nameru da nose oružje. Na pitanje da li je izjava na protestu jednog od učesnika "ko potpiše njega ubiše" pretnja, Cmulić je ocenio da je to direktna i ozbiljna pretnja upućena predsjedniku Aleksandru Vučiću. Posebno ako se uzme u obzir da je to izgovorio organizator skupa na samom skupu. Bezbednosne strukture to shvataju ozbiljno i rade u skladu sa zakonom. Rekao je Cmulić i podsjetio da nije prvi put da članovi Narodne patrole izvršavaju takva dela. Kako je rekao, oni su 2021. godine učestvovali i nasilnom upadanju u domu Narodne skupštine. Mi ovo shvatamo kao ozbiljnu i direktnu pretnju predsjedniku, rekao je Cmulić. Sa potresnog skupa koji su 15. februara kod zgrade predsjedništva Srbije organizovale desničarske organizacije, upućeno je niz uvreda i pretnji na račun predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Okupljenima se ispred spomenika ruskom caru Nikolaju II. U prvom delu protesta, koji je protekao mirno, obratio Dejan Petar Zlatanović, koji je na kraju govora viknuo "ko potpiše njega ubiše". Ultradesničar Damjan Knežević iz tzv. Narodnih patrola poručio je "kunem vam se, spremni smo za mnogo više od nereda".